gledati, a sve u sklopu Baščaršijskih noći. Evo još da Ibru nešto pitam, on nam nije ništa rekao. Ibro, od kada se ti baviš sevdalinkom i koliko vježbaš dnevno? Da li puno vježbaš? Da, puno vježbam. Počeo sam da pjevam od 5 godina. Lijepo. Znači imaš već koliko? 5 godina radnog staža. Pa Iruša večeras ima svoj CD. Trenutno 10 godina sad ima. Eto, znači već pola dosadašnjeg života pjevaš. Evo, razgovarat ćemo još i sa vama, Omere, ali evo da poslušamo neku lijepu sevdalinku. Hajmo da čujemo kako Amerika pjeva sevda. Hoćemo li na dio, sine? Hoćemo. Kad ja pođo na Benbašu, na vodu, ja povedo bijelo janje sa sobom. Ja povedo bijelo janje sa sobom. Sve djevojke Benbašanke na kapiji stajaju, samo moja mila draga nade mili penđeru. Samo moja mila draga nade mili penđeru. Ja joj nazva sela male, sela male djevojče, ona meni dođ do veče, dilberče. Ona meni dođ do veče, dilberče. Ale odo isto veče, već ja odo sutra dan, drugog dana moja draga za drugog se udala. Drugog dana moja draga za drugog se udala. Svaka čast Nadija, svaka čast, lijepo pjevaš. Šta misliš, da li je moguće sevdalinku pjevati na engleskom jeziku? Da li bi bilo moguće to? Teško. Teško je. Pa da. Nije teško. Institut ima projekat sevdalinka na 9 svjetskih jezika, pa smo snimili na španskom, na engleskom, naravno na bosanskom jeziku, na njemačkom jeziku. Heinrich Heine je donio
kraj Tanhana Šadrvana, on je sad njemačkog preveo, ja Safet Bek Pašagić je preveo na bosanski, Bašagić. I šta smo, još smo snimili na kineskom 2 sevdalinke. Tako da institut se bavi time, nije teško. Sevdalinka je lijepo upravo internacionalizirati bosansku sevdalinku. Sevdalinka je internacionalna ljepota, to mi ne smijemo biti sebični. Da kad je nešto tako lijepo, da samo zadržimo sebi. To treba svijetu da zavoli i mi se svi trudimo da svijet zavoli sevdalinku i između ostalog prije 3-4 godine sam doveo Praš-Amerikanku Mary Sherbert koja je otpjevala, ona ima isto snimke na engleskom jeziku, jel? Tako da sevdalinka će postati i jest već danas internacionalna ljepota. To je lijepo, zahvaljujući svakako i vašem institutu i svim ljudima koji bosansku sevdalinku drže kao svoje najveće blago, a to jest jedno od najvećih. Zahvaljujući ljubavi prema Bosni, zahvaljujući ljubavi prema tradiciji bosanskoj, jer sevdalinka ostaje baš samo zbog na bazi ljubavi. To je danas posao koji se ne isplati i ona se samo može voljeti. A zato ćemo mi koji volimo posljednji ostupiti od sevda, odnosno nikad, zato što je sevda trajna ljepota, a svi ostali pravci su dođu i prođu, a sevda je trajna ljepota. Apsolutno. Još jednom pozivam sve gledatelje da dođu večeras u Bošnjački institut u 20 sati i da uživaju uz BH sevdalinku. Evo sada ćemo poslušati Ibru Bublina i on će nam otpjevati jednu sevdalinku. Ibra će otpjevati pjesmu koju je napisao Amerikanac Asim Bajramović. Bajramović napisao tekst, ja napisao muziku, a Ibrahim otpjevao. Pjesma se zove Bez sevdaha Bosne nije. Bez sevdaha Bosne nije. Hoćemo li, Ibrahime? Meni dušu sevdalije bosanskoga, dariva ste meni dušu sevdalije bosanskoga. U sevdahu Bosna smije, bez sevdaha Bosne nije. Sevdalinke, drage Bosne, srcu mome najmilije. U sevdahu Bosna spije, bez sevdaha Bosne nije. Sevdalinke, drage Bosne, srcu mome najmilije. I da odem na kraj svijeta, zaboravit Bosnu neću, a ljepotu sevdalinke cijelim svijetom pronijeću. A ljepotu sevdalinke cijelim svijetom pronijeću. U sevdahu Bosna spije, bez sevdaha Bosne nije. Sevdalinke, drage Bosne, srcu mome najmilije. U sevdahu Bosna spije, bez sevdaha Bosne nije. Sevdalinke, drage Bosne, srcu mome najmilije. U sevdahu Bosna spije,
bez sevdaha Bosne nije. Sevdalinke, drage Bosne, srcu mome najmilije. U sevdahu Bosna spije, bez sevdaha Bosne nije. Sevdalinke, drage Bosne, srcu mome najmilije. Svaka čast, zaista, evo, kada pogledam, mi se zaista ne trebamo brinuti za budućnost naše Sevdalinke. Kada vidimo ovako mlade ljude kako vole već Sevdalinku svim srcem i čuvaju je, bez obzira da li se nalazi u Sarajevu ili dalekom Čikagu. Jest, mi imamo šta ponuditi našoj omladini. A naravno to nas obavezuje da to i ponudimo. Jer najgora je varijanta, ako mi budemo poštovali sebe, onda će nas svako poštivati. Ako mi ne poštujemo naš DNK, bosanski DNK je Sevdalinka, onda zašto? Zašto će nas drugi poštivati? Kažem, trajna je ljepota, poduzeli smo dobre korake i zadovoljni smo. Danas, kad sam počinjao prije 8 godina, kad sam ostao institut Sevdaha, bio sam maltene sam, nije nas bilo 3-4, jel? Institucionalno prvi smo se počeli boriti za Sevdah. Danas, hvala dragom Bogu, Sevdah pjevaju svi u Bosni na razne načine i neka pjevaju, zato što je ova zemlja demokratska, nek pjeva, vrijeme će pokazati je li to dobro ili nije, vrijeme je najbolje sudija. Tako je. Ja sam sretan čovjek zato što ova mala omladina nastavlja ondje gdje ćemo mi nekad stati. Hoćete nastaviti? Nabaci jedno. Amerika, Bosna. Eto, nabaci. Dakle, večeras, poštovani gledatelji, 20 sati svakako dođete u Bošnjački institut i uživajte u BH Sevdalinci. Hoćete i vi poručiti nešto na kraju? Pa bit će večeras treba odati počast Hadži Hanumi Emini Zečaj. Zašto? Zato što je to gospođa koja je cijeli svoj život pjevala samo Sevdah. Nikad u svojoj povijesti nije jedan ton otpjevala koji je izvan Bosne. To je jedan sjajan borac za bosansku Sevdalinku. Večeras promovišemo 2 CD-a, promovišemo DVD o njenom životu, promovišemo DVD Čamila Metiljevića, promovišemo CD-ove ove omladine, Emine Muse iz Vareša i Ibre Bublina iz Sarajeva. I isplati se večeras doći u Bošnjački institut. Biće jako lijepe priče o Sevdahu. Ja ću pričati o stanju o Sevdahu danas u Bosni, kakva je i u svijetu, kakav je, jel? Hvalit ćemo se šta postižemo, a jadit ćemo se naravno kako nas ne podržavaju, jer to je klasična priča u Bosni, nije to samo u Sevdahu, to je standard naš. Jel? Ali eto, gledat ćemo da što manje se jadimo, da bi večeras bila jedna lijepa sevdalijska noć, zaslužuje taj ambijent Rahmetli Adil Bega Zulfikar Pašća, zaslužuje Omer, zaslužuje Hadži Hanuma Emina i zaslužuje bosanski Sevdah i promovišemo djecu koja će nastaviti kad nas ne bude. Hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Upravo za kraj ćemo poslušati jednu Sevdalinku, snimak od prije, ja mislim, 10 godina, jednu Sevdalinku u izvedbi Emine Zečaj. Hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Omere, hvala vam što čuvate BH Sevdalinku i što ovoj omladini pomažete da zavole Sevdalinku. Prelijep sam život imao u Sevdahu i dužan sam pomoći onima koji će nastaviti to. Hvala vam lijepa. Vidimo se. Oh
9 sati i 35 minuta, pratite Sarajevsko jutro. I u nastavku govorimo o BH Sevdalinci, o čuvarima BH Sevdalinke, ne samo u našoj Bosni i Hercegovini, nego i širom svijeta. Razgovaramo sa Mensurom i Nijazom Berbeirović, inače koji se već dugi niz godina žive u Sjedinjenim državama, u državi Pensilvanija na jezeru Iri. Dobrodošli u program Televizije Sarajevo. Hvala, bolje vas našli. Evo imali smo jedan lijep uvod sa Omerom Pobrićem i djecom koja su nam otpjevali dvije Sevdalinke. Vi dolazite iz Amerike i također godinama se bavite očuvati tradiciju u Bosni i Hercegovini, očuvati BH Sevdalinku i u dalekoj Americi. Je li teško danas očuvati takvo što hiljadama kilometara daleko? Nije teško meni to raditi, jer ja to volim. Ali je teško naći one koji će to prihvatiti. Ali uvijek se nađe neko. Ja radim već 5 godina sa djecom i ja pripremam mlade generacije da im prenesem ono što sam voljela, za što sam ja odrasla. Jer ja sam rasla uz pjesmu. Ja sam bila moja mama Rahmetli je imala prelijep glas. Moja strina isto tako. A moja tetka i tetak su imali, ona živi u Sarajevu, tetak mi je Rahmetli, familija Dinarević. Ja sam s njima rasla, oni su imali nešto što je, samo pjesma može spojiti. Njihov brak je bio pjesma. I njih dvoje su uvijek pjevali i radili zajedno. I dosta pjesama sam ja od njih ponijela sa sobom i to je meni najljepši poklon. I ovom prilikom ja ću i otpjevati nešto od toga na sjećanje svoga tetka Rahmetli. Da, evo, otpjevat ćete nam nešto, evo malo kasnije, imat ćemo priliku da vas čujemo, bez pratnje. Malo je teže bez muzičke pratnje, ali dobro, vi to možete. Ja to radim u Americi, ja nemam puno pratnje. Nemamo mi Omera Pobrića tamo. Ja. Da, evo sa vama i vaš suprug Nijaz Berbeirović, također, možemo reći čuvar bosansko-hercegovačke tradicije. Evo, gospođa Mensura nam je već rekla koji su bili motivi da se bavite očuvanjem toga. Generalno, da li Bosanci i Hercegovci u Sjedinjenim državama dovoljno čuvaju, dovoljno paze našu tradiciju tamo? Mi kad smo došli u Sjedinjene države, baš u grad Iri, pitali smo ima li nešto što nas spaja. Međutim, mi smo došli tamo već 95. posle Daytona, a prvi su došli 93. Još vjerovatno nisu uspjeli da se konsoliduju, pa ni mi, jer trebalo je sa plavom kesicom kad se dođe, onda početi stvarati, misliti na sebe, pa onda na sve to. Vremenom ja sam krenuo sa prijateljima da napravimo jedno bosansko-američko kulturno udruženje i ono je funkcionisalo jedno vrijeme. Imali smo tamo 4 odbora koja su na svoj način funkcionisala, ali je sad najjači ostao kultura i tradicija da se njeguje i vjerski dio. Imamo tamo sad u Iriju, nakon svih tih godina, naš bošnjački kulturni centar. Koji će biti zvanično otvoren sada 3. oktobra. Imamo svoju zgradu, imamo svoj džamijski prostor i sve ostalo. Ja bih samo dodala, ovo je bilo pitanje za Nijaza. Nijaz je otac u Iriju naše bosanske, bošnjačke zajednice. I prva bosanska televizija je osnovana na... Negdje 2001. godine osnovali smo nezavisnu bosansku televiziju u Iriji. Ona je bila snimatelj. Ja sam išla da snimala on u kuhinji, pokrili smo elemente sa čaršafom. Na regal smo stavili ovu naše ljiljane i tako smo krenuli sa prvom emisijom i televizija je rasla i nakon 7 godina malo se umorili i prestali smo sa televizijom jer kad smo mi počeli, nije bilo nikakvih informacija odavde. Sve naravno, sad svi imaju kompjutere, a tad niko nije imao. Ljudi nisu govorili engleski i to je bio način da naš bosanski narod koji je u Iriju bude informisan šta se dešava u United States i šta se dešava u našoj domovini. Bilo je vrlo teško. Mi tad nismo ni kompjuter imali.
I onda doći do informacija nije bilo jednostavno, ali uspjevalo se. Ali je bilo lijepo znati kad me sretne neko i kaže da zna, da je vidio nas na televiziji, da je vidio Nijaza i da voli našu kulturu i tradiciju. Nama je cilj bio upoznat Amerikanca. Amerikanac voli da zna sve kulturne, sve manjine ili sve narode u državi u kojoj žive. Oni tako i pomažu. Da. Evo mi upravo gledamo inserte koncerata koje ste organizovali tamo. To je Da vam mogu reći, ovo je Dan izbjeglica u svijetu, obznanjen 20. juni. I na ovom predstavnom skupu su sve etničke grupe. Ovo je upravo Kelly. Kelly je rekla, ja ne znam da li će, ona je sad upravo govori, ja sam Bosanka samo danas, mensura je uvijek. I ona je Bosanka kad meni treba. Da. Jer mi pjevamo zajedno, to je žena koja je zaslužna da ja budem ovdje danas. Jer ja nisam ovdje došla kao turista, ja sam došla sam, ljudi su prepoznali i nagrađena sam da budem na Baščaršijskim noćima, da sretnem gospodina Omera Pobrića i sve one koji su uložili trud da dođe do ovih događaja koje vi imate svake godine, a mi smo tamo jako ponosni na to i da osjetim da malo u duši, da ponesem i ja sa sobom, da napunim baterije i da možemo ići dalje. Miruha Bosne, kako Omer kaže. Da, Miruha Bosne. Ali da mi stavimo u svoju Saharu, da uzmemo iz vaše i da ponesemo i u svoju Saharu. Krademo iz Omerovi. Apsolutno. Interesantno koliko volite bosanski jezik, bosansku tradiciju. Rekli ste mi prije ovog razgovora uživo kako ste, dok ste radili u obdaništu, koja je međunarodnog karaktera, i djecu koja nisu ovih područja učili ste i brojati na bosanskom jeziku i učili ih tašun tana na našem jeziku. I danas to radim. Nećete vjerovati da dijete koje ovdje možda to ne shvatilo, ja sam prvu grupu imala, bilo je prvo od godinu do 18 mjeseci. Taj uzrast je znao broja sa mnom do 10. I prvo smo išli na engleskom i onda na bosanskom i nije bilo problema. Upravo zbog toga, ja sam, sad ispada da se hvalim, ali kako ćete znati ako vam ne kažem, osim toga što učim našu djecu da pjevaju, osim toga što učestvujem svugdje gdje me Amerikanac pozove i s ponosom ja izađem da kažem, ja sam Mensura Berberović, ja sam iz Bosne, bosanska muslimanka. Ja se ne stidim i nemam straha, jer odakle sam došla prije rata, ja sam imala dosta problema upravo zato što sam bila ovo što jesam. Ja se nisam mijenjala nikad. Da. Meni je vjera na prvom mjestu, moja domovina, familija. Interesantno je reći jednu stvar na jednom koncertu gdje je pjevao dječji hor u jednoj osnovnoj školi. U horu je 165 djece učestvovalo i oni su zajedno sa Mensurom pjevali jednu pjesmicu na bosanskom jeziku. Amerikanci su to pjevali i naučili su, ja sam imala 2 sata da ih naučim tu pjesmicu. 160 američke djece, 800 članova publike, nije se čulo da neko diše, nije bilo ovako profesionalno i na kraju su igrali kolo sa curicama koje... Interesantno je to bilo, vidim. To je stvarno, neka ću vam da to poslati, možda ću vam. Da. A evo, spomenuli ste Amerikanku Kelly koja je ovdje nastupila, pjevala je Sevdalinku. Omer Pobrić je malo prije govorio kako je već uradio neke snimke i na drugim jezicima preveo Sevdalinku. Je li ova Amerikanka pjevala na bosanskom ili na engleskom? Ona pjeva isključivo na bosanskom i ovdje će ona reći, pitali su je kako ona zna bosanski da govori. Ona je rekla, od bosanskog znam samo reći hvala. Ali Sevdalinke sam je ja učila, zna šta pjeva, ona tako lijepo opiše pjesmu. Jer i ona ima dušu za muziku i ona to tako lijepo opiše i kaže, i ona kaže ja samo znam da pjevam jer sam reče da je imala dobrog učitelja. Isto da vam kažem, kad sam bila zadnji put udruženje žena u Iriju i imala sam svoje vrijeme, ja se trudim, pogotovo posle septembra 11. da pokažem Amerikancima ko su muslimani, da mi nismo teroristi, da je naša vjera mir i ljubav,
a dužnost da se branimo. I bila sam ponosna da se pojavim ovakva kakva jesam. Jer biti ne znači, ako nisi pokriven, da ti nisi vjernik. Da im pokažem ko smo mi bosanski muslimani, da je nama, mi hoćemo samo da imamo slobodu koji svi ostali. I moj izbor, kako ću se oblačiti, kako ću, jer zadnji sudac je Allah Đelešanu, a ne ljudi. Da se ja sad zbog njih moram truditi, da ja budem u nekim kodovima. Ja pokušavam da slijedim kod Allaha Đelešanu. Evo, gledali smo inserte, ali zbog drugog sistema nisu mogli naši gledatelji čuti ton, ovo NTSC sistem, to je američki koji se u Evropi ne koristi, ali eto vidjeli smo barem video isječke. Ali evo za kraj, dogovorili smo se malo prije da ćete našim gledateljima pokloniti barem jednu strofu neke vaše omiljene sevdalinke. Ja, iz razloga što u Sarajevu se jako puno puši, ja imam alergiju na duhan i nisam sigurna da ću moći dati ono što mogu dati u Americi. Pa barem strofu. Ali hoću na sjećanje moga tetka rahmetli, a prije nego što otpjevam ja bi poselamila mog sina iz Maroka koji sjedi sad u Sarajevu i njegovu familiju sa unukom Sulejmanom i sluša ovo. Ja se nadam da je ponosan na svoje roditelje i da je ono što sad djeca sanjaju, da i on zna šta smo mi. A isto tako kćerku u Americi i Nihadus i unuka Veda da je jadnu unuku. Oni nas mogu gledati putem interneta na tvsa.ba. I sve moje prijatelje. Hi Kelly, I'm so happy to be here today and thanks to you. If I didn't meet you, I wouldn't be here and you and Allah helped me to be here. Allah actually, the first. Hoćemo čuti još sevdalnik na kraju. Savila se bijela loza vinova oko grada, oko bijela prijedora. Oko grada, oko bijela prijedora. To ne bila bijela loza vinova, već to bili mladi mu i nura. Već to bili mladi mu i nura. Oni su se iz malehna voljeli, jedno drugom tajnu ljubav zadali. Jedno drugom tajnu ljubav zadali. Dobro, nećete više, s obzirom da malo alergija vam smeta, ali super. Hvala vam lijepo. I večeras ćete također biti u Bošnjačkom institutu. Vrijeme za naš razgovor je nažalost već isteklo, iako bi se o sevdalinci moglo govoriti satima i satima. Samo da kažem mojoj tetki Hajri da je ovo moj dug bio prema njenoj familiji, a ona zna zašto i nadam se da sam makar mrvicom se odužila. Hvala vam lijepo. Meni je zaista bilo veliko zadovoljstvo i ponos biti ovdje danas s vama i podijeliti nešto što zaista volim i što u duši nosim, što mi daje snage u dalekom svijetu. Ako vam kažem, kad treba da plačem, ja pjevam. Da. Hvala vam lijepa, hvala vama gospođo Mensura, hvala vama gospodine Nijaz, puno sreće i vidimo se. Da nije bilo mog muža, ja ne bi bila ovo što jesam. Vidjet ćemo se ponovo, hvala vam. U nastavku najava kulturnih događaja za danas, ostanite i dalje uz program Televizije Sarajevo. Jedne proste vojvođanske zime na salašu prijatelja mog, malo društvo se skupilo iz grada, sve mladići iz dugih školskih dana,
a na vratima doma uz plamen petrolejke se smiješilo lice na nas. Jedne proste vojvođanske zime na salašu prijatelja mog, dok su ruke još promrzle od puta, dugo stresale pahulje s kaputa. Ti si prišla i od srca mi pružila čašu crnog vina, Kristina, Kristina. Dobra vam noć, prijatelji, dobra vam noć, dobro nam došli. 7 je minuta do 10 sati, poštovani gledaoci, družimo se sa vama, eto, taman toliko minuta do 10 sati, a od 10 sati počinje i sjednica Skupštine kantona Sarajeva. U nastavku za